Već nepun mjesec dana traju radovi na rekonstrukciji staze zdravlja u Starom Priboju od Visećeg mosta preko Lima kod željezničke stanice do Mramorja, odnosno Doma za stare u dužini od nepuna 3 kilometra. Prema rečima Miralema Gogalića, pomoćnika predsjednika opštine Priboj zaduženog za oblast turizma, i ovaj projekat je rezultat dobre saradnje lokalne samouprave i Ministarstva turizma, trgovine i telekomunikacija Vlade Republike Srbije, koje rekonstrukciju staze zdravlja u Priboju finansira u celosti sa 20 miliona dinara. Staza zdravlja, odnosno pešačko-biciklistička staza, obradovaće pre svega Staropribojce, ali i sve ljubitelje prirode i rekreacije koji će uskoro imati na korišćenje savremeno urađen objekat koji će samo upotpuniti turističku ponudu našeg grada. Ovo je prva faza. Ja ću samo reći da će Priboj, odnosno Stari grad, a i opština dobiti jednu fenomenalnu biciklističku stazu koja će se, da kažem, i upotpuniti jednu vrstu turističke ponude opštine Priboj. Pored aktuelnih radova, lokalna samouprava pripremila je i projekat nastavka staze zdravlja, kao pešačko-biciklističke staze od Mramorja do granice na Uvcu. Projektom je predviđena najpre prva faza, to je rekonstrukcija postojeće pešačke staze i njeno pretvaranje u pešačko-biciklističku stazu. Zatim druga faza staze i njen nastavak, to je nova izgradnja, potpuno nove pešačko-biciklističke staze u potezu do Uvca, odnosno ušća Uvca u Lim. Čak se sad javlja ideja da se staza nastavi i na drugu stranu, ali to su već aktivnosti koje su planirane od strane lokalne samouprave za narednu i naredne godine. Pored raščišćavanja postojeće staze, iskopa kanala za buduću javnu rasvetu, trenutno glavni posao je na stvaranju veze staze zdravlja sa prolazom ispod željezničke stanice i Visećim mostem preko Lima, odnosno stvaranjem prikladnog i pre svega bezbednog prilaza pešaka i biciklista stazi zdravlja, što do sada nije bio slučaj. Na ovom delu gdje se ostvaruje veza staze i pothodnika urađeni su pripremni zemljani radovi i počeli su radovi na podkonstrukciju, odnosno izlivanju betonskih ploča preko kojih ide asfaltiranje. Potom nastupa i samo asfaltiranje. Uz to se izvode radovi na postavljanju rasvete, zaštitnih ograda, također na delovima staze koji su bili propali, odnosno čiji su betonski delovi bili potonuli ili polomljeni, tu trenutno izvodimo sanacije tih oštećenih delova. S obzirom da se ušlo u decembar, radnici prijepoljske firme Rovčani inženjeri koriste svaki lep dan da se odradi što više posla, pre niskih temperatura i snežnih padavina. Plan je da se staza umeđu vremenu asfaltira, a za kasnije bi ostalo postavljanje naponskog kabla za struju i stubova javne rasvete, kao i zaštitne ograde, kako od pruge Beograd-Bar, tako i od reke Lim.